velika je čast, ali istovremeno odgovornost biti đak generacije Pirotske gimnazije, našeg hrama znanja, i zaista ljubav prema nauci pobeđuje celokupno bivstvo u kome se svi mi nalazimo. I sam put do svih takmičenja predstavlja jednu otvorenu knjigu, jedno otvoreno more i sve ono gdje smo se mi nalazili svih ovih godina. Konkretno izdvojio bih nagrade osvojene na takmičenjima iz biologije, računarstva, informatike, ekologije, geografije, srpskog jezika i književnosti, francuskog jezika i književnosti, multimedije, računarstva i informatike u posebnim kategorijama. Također osvojio sam 8 nagrada na republičkim takmičenjima koja su u okviru konkursa Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, također 15 nagrada na mnogobrojnim konkursima na kojima sam učestvovao, a posebno važne dokumente stekao sam i polagađem važnih međunarodnih jezičkih ispita iz francuskog C1, iz kineskog HSK1 i španskog jezika A1. A svoje školovanje nastavljam na Medicinskom fakultetu u Nišu i upravo zbog osvojenih nagrada na republičkim takmičenjima oslobođen sam polaganja prijemnog ispita.